Ovih dana stočari su počeli da otvaraju objekte sa silažom koja se koristi za ishranu krava. Savetodavac za stočarstvo Poljoprivredne savetodavne stručne službe Pirot, Zoran Nikolić, kaže da sa silažom mora da se postupa oprezno, posebno u početnim danima ishrane. Obično ima na početku objekta ili negde sa strane pored zidova, da li su to daske, beton, nije bitno koji je objekat. Desi se da ima nekih pokvarenih partija, pokvarenih delova silaže, oni to znaju, ali nije na odmet napomenuti, znači da obrate pažnju na to i da sve ono što nije za upotrebu da to sklone. Pogotovo treba paziti da to ne dođe pred steone krave, jer može da izazove jako loše posljedice, da ima jako loše posljedice. Silažu je neophodno davati postepeno, a posebna pažnja treba da bude usmerena na steone krave, dodaje Nikolić. Drugi moment koji je također vrlo bitan kada je u pitanju upotreba silaže, odnosno uvođenje silaže kao novog hraniva u obrok, to je da se to radi postepeno. Znači od momenta kada krenu da koriste silažu za ishranu krava, pa do dana kada treba da ona u punoj količini dođe u jasle, znači u nekoj količini možda 15-20 kg, treba da prođe nekih 10 do 15 dana. Znači ne treba nikako žuriti, pa odjednom strpati velike količine silaže u jasle. Možda krave neće i u početku ni da konzumiraju, ali ima hlapljivih grla koje mogu da pojedu veću količinu, nisu pripremljene na novo hranivo i to može isto također možda ima posljedice. Količina silaže zavisi od težine grla i faze laktacije. Kravama koje se ne muzu dovoljno je dati 8 do 10 kg silaže dnevno.